Policija prethodnih dana saslušala više od 100 osoba. Inspektori su u okviru istrage ubistva tročlane porodice Đokić i Zalicinca saslušali više od 100 ljudi iz tog mesta i okolnih sela, Moravci, Tešice, gde je počinjen zločin. Svi koji su odvedeni na poligraf su prošli jedini DNK trag koji je nađen pored tela za sada ne može pomoći u potrazi za ubicama jer se ne zna čiji je. Ovo su glavnom dosadašnji rezultati iz veoma komplikovane istrage ubistva vlasnika menjačnice u Aleksincu, njegove supruge Gordane, ćerke Lidije, koje se dogodio noć između 26. i 27. septembra. Đokići su oteti ubrzo nakon što su svojim Volkswagen Passatom krenuli od kuće Goranove majke u Moravcu, a njihova izrešetana i spaljena tela pronađena su 6 dana kasnije, 2. oktobra u ataru sela Moravac. Istog dana u Tešici je nađen i Goranov spaljen Passat. Izvor iz istrage kaže da je policija prethodnih dana saslušavala sve rođake, prijatelje, poslovne partnere Gorana Đokića i njegove porodice. Takođe saslušani su svi meštani Moravci Tešice koji bi fizički bili u stanju da navode Đokićima. Reč je o više od 100 osoba i većina je pristala na poligrafsko ispitivanje i prošli su, objašnjava izvor. Detaljno su proveravani i granični prelazi.